ali ovdje sam se, poštovani građani, malo i nasmijao. Jer je bilo ovdje pojedinih kolega podnosioca ove rezolucije ili mojih omiljenih NATO lokatora koji su se usudili da porede Mila Đukanovića i Vladimira Putina. I ja sam stvarno morao da to poređenje pokažem sa određenom slikom. Zamislite ovo. Porediti Ovoga čovjeka koji je posrnulu Jeljcinovu Rusiju postavio na noge, koji je od Rusije napravio svetsku velesilu i zbog kojega i vi donosite ovu i ovakvu nakaradnu NATO rezoluciju, isto je kao porediti Ferrari sa motokultivatorom od 14 konja uzeti popularno poz, prozvanim Nesoj, zato što se sa njim ne može ništa uzorati i zato što ono kuda on prođe tu ne ostavlja se ni sjemena ni traga. Dakle, poštovani kolege iz Demokratske partije socijalista, kada se sljedeći put usudite da poredite Putina i Đukanovića, imajte na umu ovaj motokultivator od 14 konja, imajte na umu Ferrari.